Veliki pozdrav. Za danas sam vas spremio još jednu zanimljivu partiju i ona je počela na sledeći način. Nakon razvoja pešaka B6, otvaranje je damina indijska odbrana i ovo je jedna od čuvenih i poznatih isto partija velikog Garija Kasparova koji je odigrao ovu partiju belim figurama. Naravno, snage je odmerio sa srpskim velemajstorom Slavoljubom Marjanovićem sa crnim figurama. Inače, u daljem nastavku Kasparov odlučuje da marokira, Marjanović takođe stavlja svog kralja na sigurno, posle čega je usledilo D5, napad pešakom i Marjanović prihvata izazov. Naravno, nakon čega Kasparov odlučuje da skloni svog skakača, otvarajući dijagonalu svom lovcu, koji zajedno sa damom i pešakom preti tom istom pešaku. Zato Marjanović odlučuje da doda jednu pešaku u odbranu. Posle pešak uzima pešaka, usledilo je skakač uzima pešaka i pomeranje skakača F5. Sa novom pretnjom napad na lovca. Marjanović odlučuje da povuče svog skakača C7, ostavljajući naravno mogućnost Kasparovu da razvije skakača C3 i nakon D5 još jedan napad na centar E4. Šta se dalje dešava? Marjanović je dodao lovca na F6. Posle pešak uzima pešaka sa jedne i druge strane, usledio je razumni potez lovac F4. Nakon dolaska skakača B na polje A6, pošto nije želeo da ga razvije na polje C6, jer bi umanjio jednog od branioca. Kao što vidite, lovac, skakač i dama brane pešaka, sa druge strane imate skakača, damu i lovca koji napadaju. Marjanović očigledno želeći da očuva svoju figuru, igra skakačem na A6. Kasparov dovodi topa na otvorenu E liniju i nakon dame D7 dolazi lovac H3. Očigledna namera Kasparova je da iskoristi ovu dijagonalu i svog lovca po belim poljima, jer na njegovom putu se nalazi crna dama koja nije štićena na ovom polju od nijedne svoje figure i verovatno je namera bila otkriveni napad skakača recimo H6 šah, napad na kralja i naravno dobitak crne dame. Marjanović sklanja kralja H8, ne dozvoljavajući ovu varijantu. Kasparov je na potezu, evo ga još jedan fantastičan potez Kasparova. On koristi još jednu priliku, igra skakačem E4. Naravno, prebacuje svog skakača u napad koristeći se pešakom, koji naravno ne sme uzeti skakača, jer bi beli došao do crne dame, kao što vidite, koju još uvek niko ne štiti. Sa svoje strane Marjanović kreće i on u napad, lovac uzima pešaka B2 preteći belom topu i sada je Kasparov na potezu. Šta biste igrali vi da ste beli? Verujem da bi većina vas pomerila topa na B1 i oduprala se ovom napadu. Ali Kasparov ima drugi plan, drugačiju ideju, on igra skakačem G5. I Marjanović odlučuje da ipak skloni svoju damu sa dijagonale lovcu koji preti kad tad da dođe do iste. Ovdje ćemo po prvi put da se zadržimo i vratimo jedan potez nazad. Bila bi zanimljiva jedna varijanta da se vidi. Ako iz ove pozicije crni umjesto pomeranja dame na C6 možda pokuša da igra recimo sljedeći potez. G6 sa idejom da se napravi mesto za vraćanje lovca, sa idejom da se pokuša da se odupre ovom napadu skakača, šta bi se možda dešavalo u ovoj partiji? Zanimljiv nastavak bio bi top E7. Beli ne bi dozvolio crnom vremena da bilo šta učini. Top E7, kontranapad na damu. Najvjerovatnije da bi crni povuku svoju damu i posle ovog poteza još jedan fantastičan potez bio bi drugim topom na C1. Još jedan napad na damu.
Pretpostavljamo da crni uzme top. Slanjanje lovca sa te dijagonale A1 H8 bi bilo odlučujuće po belog. Došla bi bela dama na D4, dala šah. Kralj nema puno slobodnih polja osim polja G8 ili da se štiti pešakom F6. Varijanta kralj G8 bi se završila kako? Završila bi se mato. Na koji način? Skakač H6, šah i mat. Naravno, ako se vratimo ovaj potez nazad, nije greška ni dama G7, šah i mat. Naravno, postojala je mogućnost, kao što rekoh, da crni pokuša da se zaštiti pešakom F6. Da li bi je uspeo? On se štiti od napada dame, ali omogućuje novi napad. Top uzima pešaka H7 sa šahom prisiljavajući kralja na G8 i sada bi usledio fatalni potez. Skakač H6, šah i mat. Evo nas na kraju ove zanimljive interesantne varijante. Mi se vraćamo našoj partiji. U našoj partiji, nakon napada skakačem G5, Marijanović odlučuje da pomeri svoju damu C6. Kasparov koristi priliku i napada skakačem E7. Ubacuje skakače na E7, preteći crnoj dami. Marijanović odlučuje da povuče svoju damu na polje F6 i pokuša da se odupre ovom napadu. Usledio je još jedan fantastičan potez Garija Kasparova. Šta mislite šta je igrao Garij Kasparov? Skakač uzima H7. Kontranapad na crnu damu. Žrtva figure! I Marijanović povlači damu na D4, nudeći razmenu damu. I ovdje ću da se zadržim i vratim jedan potez nazad. Sigurno vas interesuje šta bi se dogodilo da je crni prihvatio izazov kraljem uzeo skakača. Dogodilo bi se sigurno sljedeće. Dama H5 sa šahom, napad na kralja. Kralj nema izlaska na polje G8 jer je to polje napadnuto od belog skakača. Jedina mu je nada odbrana kojom figurom. Naravno, damom H6, ali kao što vidite, to polje napada lovac i partija bi se nastavila na koji način? Lovac ne uzima damu, već lovac napada kralja, lovac F5, šah. Kralj ima mogućnost da se štiti pešakom G6 ili povuče na H8. U varijanti G6 partija bi se završila. Dama uzima H6, šah. I mat, još jednom kralj nema izlaska na polje G8 od strane belog skakača. Vratit ćemo se tih par poteza nazad. Šta bi se dogodilo da crni pokuša da povuče naravno kralja na H8? Gubi damu! I ovdje bi se našao pred dilemom, uzeti lovca ili igrati G6. U varijanti pešak uzima lovca, partija bi se još jednom završila, dama H6 sa matom. Možda bi nešto duže izdržao igrajući G6. Naravno, beli bi povukao svoju damu, prijeteći novim pretnjama da kasnije igra lovac uzima topa, dođe do otkrivenog napada od strane dame i do šaha. Zato bi crni možda posljednjim dahom pokušao da spreči ovo žrtvujući svog lovca, ali bi ipak omogućio belom napad. Sa druge strane, dama uzima F6, šah, prisilivši kralja na H7 i naravno dama G7, šah i mat. Evo nas i na kraju ove druge fantastične kombinacije. Mi se vraćamo našoj partiji. U našoj partiji, nakon fantastične žrtve Garija Kasparova, Slavoljub Marijanović odlučuje da ponudi razmenu dama, dama D4. Naravno, Kasparov ne želi da razmeri dame. On igra napad. Dama H5. Sada preti pomeranjem skakača da dođe do mata, pošto kralj još jednom nema
slobodnog izlaska na polje G8. Marjanović pravi mesto svom kralju u nadi da će da se izvuče i napada ujedno protivničku damu. Kasparov povlači damu H4. Ovde bi možda mogli da se zadržimo i vratimo i ovde jedan potez nazad. Postojala bi još jedna zanimljiva varijanta u ovoj poziciji, možda pokušaj razmene figura na način da recimo nakon napada pešaka na damu, Beli pokuša da igra lovcem E5, izvrši naravno da šah potpomognu damom i prisili ujedno crnoga na razmenu figura. Da li bi to bilo dobro po belog ili po crnog? Da vidimo šta bi se dešavalo. Naravno, crni bi bio prisiljen da uzme lovca. Top uzima damu, pešak uzima damu, top uzima pešaka, za sada sve izgleda dobro, ali nakon kralja G7 situacija bi se, naravno, Beli bi se ispucao sa svojim figurama, tako da bi bio u nezgodnoj situaciji da ne može da matira, ali preti mu opasnost da izgubi partiju i verovatno bi se partija nastavila skakač F5 šah, kralj G8, nakon ponovnog šaha kralj G7, nakon ponovnog šaha kralj G8 i nakon ponovnog šaha kralj G7 i tu bi se partija završila remijem nakon tri puta ponovljenih istih poteza, što bi naravno bilo u korist Slavoljuba Marjanovića. U našoj partiji, nakon pokušaja da se napravi mesto kralju igranjem G6, Kasparov povlači svoju damu H4 i usledio je potez Marjanovića koji će skupo da ga košta. Lovac uzima topa, ostavljajući vremena Gariju Kasparovu da završi sa napadom. Usledio je potez posle čega je partija prekinuta. Kasparov je igrao skakačem F6, došlo je do otkrivenog šaha od strane dame i naravno Marjanović predaje partiju. Vidjet ćemo neke moguće varijante do samog kraja, pa ćemo se vratiti na ovaj 23. potez kada igra skakačem F6 i da vidimo da li bi mogao da igra nešto drugo umjesto toga. Za početak, možda bi se ova partija nastavila još nekoliko poteza, i to na sledeći način. Očigledno da kralju preostaje samo jedno polje, a to je polje G7. I možda bi se ova partija nastavila na dva načina. U prvoj varijanti Beli napada recimo damom H6, daje šah, prisiljava crnog da uzme skakača i usledio bi mat lovcem G5, šah i mat. Ako se vratimo tih par poteza nazad, na potez G7, da li bi vam se možda svidio drugačiji mat na drugačiji način, a to je recimo skakač F5, šah, još jedan napad na kralja, još jednom kralj nema ni jedno slobodno polje, prisiljen crni da eliminiše ovog skakača i naravno dama H6, šah i mat. Jako lep mat i ovaj drugi. Kao što sam obećao, vratit ćemo se tih nekoliko poteza nazad. Vidjeli ste da nakon, naravno, poslednje velike greške, lovac uzima A1, usledio je fatalni potez skakač F6, šah i tu je Marjanović predao partiju. Ovdje se vraćamo jedan potez. Kasparov je imao još jedan izuzetno lep nastavak i naravno mat, nakon recimo skakač uzima F8, otkriveni šah i napad od strane dame, koji bi također prisilio crnog na jedino polje, a to je polje G7. I ovdje bi se našli pred dva zanimljiva nastavka. Da li nastaviti sa napadom dama H6 šah ili dama H7 šah? Vidjet ćemo oba dve varijante. U prvoj varijanti dama H6 šah, kao što vidite, dama napada i štiti ujedno svog skakača,
Crni bi bio prisiljen da jednostavno izađe na f6 i tu bi bio matiran. Ovde imate vi zadatak, pronađite mat u jednom potezu. Postoje nekoliko mogućih matova, zato vas molim, stavite pauzu, razmislite dobro, postoji čak 4 moguća mata u jednom potezu. Stavite pauzu, razmislite, a za vas nestrpljive, mat bi bio kojom figurom? Mat bi bio skakačem H7 mat. Pogledajte, kralj nema ni jedno slobodno polje. Naravno, mat bi bio i lovcem G5. I ovde i sada nema ni jedno slobodno polje. Mat bi bio i skakačem G8. I ovde isto vidimo crnog kralja koji nema ni jedno slobodno polje. I mat bi bio, kojom figurom? Damom H8, još jedan fantastičan mat. Naravno, to je bila prva varijanta sa damom H6. U drugoj varijanti mogao bi beli da završi partiju i damom H7 šah prisili crnog kralja na F6 uz fatalni potez dama H8 šah i mat. Evo nas na kraju ovog mog videa, nadam se da vam se svidela partija, kombinacije, varijante, matovi i sve to skupa. Ako vam se nešto od toga svidelo, lajkujte i komentarišite. Toliko za danas.